Indie. Steam. Sweet. Jó. Milyen csó? بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أفضل الصلاة وتم تسليم على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم سلم تسليما كثيرا زار على فريبة الله جل شانه دنس مصلاة السلام نقصني الله وقصنيك محمد صلى الله عليه وسلم فأجوزيشني الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وفي كوي بيرويتا بويتس الله جل شانه إستنسكم بغبيازن شنما يتمرتي واسم كوبراب مسلمان الله سبحانه وتعالى مولي مدانا سوچن يدني إذا سبوي إستنسكم بغبيازن شدني كوي شمريتي سما كوبراب مسلمان Prega braću, prošlo predavanje, počeli smo sa tumačenjem 28. ajeta sure Al-Kahf, u kojem se govori o drugom fitnaluku, o drugom od šest fitnaluka koje Allah subhanahu wa ta'ala spominje u ovoj uzvišenoj kuranskoj suri. A to je fitnaluk ili fitna ili iskušenje ugleda. Spomenuli smo povod objave ovog ajeta kao što je zabilježio ima muslim u svom sahihu od Sa'd ibn Abi Waqqasa radijallahu ta'ala anhu, da je došla skupina Kurejšija, skupina ugledni, bogati Kurejšija, Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i rekli mu Muhammede, kad bi izbacio iz svog sjela, iz svoje družine, ove siromašne, onda bi mi došli i slušali bi. Međutim, dok se god nalazi ova sitna raja ili ova sitna boranija, onda mi nećemo da dođemo da te slušamo. Međutim, poslanik sallallahu alaihi wa sallam imao veliku i jaku želju da svi ljudi krenu pravi putem, da do svih ljudi dođe istina. I zato je pomislio, kao što je došlo u samom hadisu, pomislio je da posebno napravi sjelo za ove ugledne Kurejšije koji bi bili odvojeni od ovih siromašnih muslimana. Pa Allah subhanahu wa ta'ala objavio ovaj ajet iz ove uzvišene kuranske sure u kojem naređuje poslaniku sallallahu alaihi wa sallam da se čvrsto drži oni koji mole se Allahu subhanahu wa ta'ala jutrom i večer. Znači da ne obraća ni u kom slučaju pažnju na te Kurejšije, na te mušrike, koji su, pa makar bili bogati, makar bili ljudi od ugleda, da ne obraća pažnju na njih, ono što oni od njega traže, nego da se čvrsto drži društva bogobojaznih, društva vjernika, pa makar oni bili siromašni. Jer draga braću, kao što smo rekli, više puta na predavanju, više puta spomenuli. Prava, istinska vrijednost je vrijednost imana, vrijednost takvaluka, vrijednost koliko se ko boji Allah subhanahu wa ta'ala, koliko je ko blizak Allah subhanahu wa ta'ala, koliko se ko kloni harama, ne da li je neko od ugleda ili nije od ugleda i tako dalje. Zato vidimo ovdje, ovaj kuranski ajet je nešto što nas uči mnogo stvari. I vidit ćemo koliko samo pouka i poruka možemo da izvučemo iz ovog kuranskog ajeta. Međutim, ono što su mušrici tražili ovdje od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to se dešavalo i sa prijašnjim poslanicima. Pa nam tako Allah subhanahu wa ta'ala kada nam govori o poslanicima, spominje nam između ostalog to kako su te glavešine tih poslanika dolazili svojim poslanicima i govorili kako ćemo u tebe povjerovati, a tebe slijede ti i ti. A tebe slijedi ti siromašni ili ta sitna buranija i tako dalje. Kako ćemo u tebe povjerovati? Pa Allah subhanahu wa ta'ala navodi primjera Nuh alaihi salam i njegovog naroda kada smo došli i rekli su mu qalu nu'minu laka wattaba'aka al-ardhalun. Kaže, zar da u tebe povjerujemo, a tebe slijedi ova sitna raja. Tebe slijedi ovi siromašni. Znači to se isto dešavalo sa prijašnjim poslanicima. I zato kao što se kaže, jedna poslanica kaže at-tarih ya'udu nafsahu. Historija se ponavlja. I zato mi, musliman, gleda na događaje u svom vremenu. Danas jedan musliman posmatra današnje događaje u cijelom svijetu kroz ono o čemu nam Allah subhanahu wa ta'ala govori o prijašnjim poslanicima. I vidjet ćemo da je odnos istine i neistine u svakom vremenu isti.
odnos istine i neistine, i u svakom vremenu isti. Od Adama alaihissalam, Nuha alaihissalam, preko ovog poslanika sve do današnjega. Vremena se mijenjaju. Izgled društva se mijenja. Tehnologija se normalno mijenja. Društvo napreduje. Međutim, odnos istine prema neistini, odnosno odnos neistine prema istini, uvijek ostaje isti. Znači, uvijek oni koji neće da vjeruju, oni traže neka opravdanja za svoje nevjerovanje, za svoje griješenje, tako da ni meni ljuti oni koji hoće da se predaju Allahu subhanahu wa ta'ala, oni se predaju Allahu subhanahu wa ta'ala da ne znam u kakvoj situaciji i u kakvom vremenu i prostoru da se nalaze. Treba reći iz ovog kuranskog ajeta. Da ne dužimo, da ne ostanemo puno na njemu, jer na njemu mi mogli ostati, da ne pravimo ponovo unutar ovog ciklusa predavanja, da napravimo ciklus. Međutim, u ovom kuranskom ajetu vidimo ponovo, nakon što je prethodilo na početku suri, o tome smo govorili, međutim ovdje ponovo vidimo vrijednost druženja sa bogobojaznim. Vrijednost druženja sa bogobojaznim. Na početku kuranske sure smo vidjeli kako. Kako Allah subhanahu wa ta'ala navodi jednog psa koji je bio u društvu dobrih ljudi. I Allah Đelešanu ga spomenuo u Kur'anu, u svojoj posljednjoj objavi koji će se spominjati sve do sudnjeg dana. Međutim, ovdje Allah subhanahu wa ta'ala sada naređuje, pasti subhanallah, poslaniku sallallahu alaihi sallam, najodabranijem čovjeku, najodabranijem stvorenju na dunjalku, Allah subhanahu wa ta'ala mu naređuje njemu, koji je poslanik, njemu naređuje da se drži čvrsto pravih vjernika. Pa makar oni bili siromašni. Što znači, svog prijatelja biraš ne po vanjskom izgledu, u smislu ugleda, u smislu snage, u smislu utjecaja, nego ga biraš po imanu. Jer čovjek kada je bogobojasan, znači kada si u njegovom društvu, ono što bi se reklo, taj takvaluk na jedan način prelazi na tebe. Znači samo možeš da se koristiš od njega. Samo možeš da se koristiš od njega. I zato koliko puta smo osjetili, primijetili, osjetili. Znači svana nekada vidiš čovjeka koji je bogobojasan. Samo što ga pogledaš, subhanallah, utiče na tvoj iman. Utječe na tvoj iman. Vidiš čovjeka, vidiš nur lice. Vidiš nur lice, vidiš da je čovjek odan Allah, predan Allah subhanahu wa ta'ala, odmah utječe na tebe. Samo si ga vidio, niti si čuo da kaže jednu riječ, niti si ga išta pitao, niti si od njega poslušao savjet. Međutim, samo ga pogledaš, Allah akbar. A zamisli kako je kada se čovjek trudi, da čitav svoj život provodi sa ljudima koji su od hajra. Ljudi koji će dogoditi o hajru, ljudi koji neće govoriti o glupostima, koji će pričati o stvarima dunjaluka, o ovome, da koji će ti gledat, govoriti kako da se približiš Allahu subhanahu wa ta'ala. U smislu, o svakoj pojavi, normalno mi danas nećemo pričati samo o jednoj stvari. I o kojoj god stvari danas da pričamo, možemo da posmatramo to sa aspekta bogobojaznosti, takvaluka, islama i tako dalje. Druga sad, draga braćo, kao što kaže šejh Sa'di rahmetullahi alejhi, da u kuranskom ajetu pouka i poruka, u stvari iz ovog kuranskog ajeta, izvlači vrijednost jutarnjeg i večernjeg zikra. Jutarnjeg i večernjeg zikra. Ovdje prije svega se podrazumijeva također i namaz. Znači koji se obavlja jutrom i večer. Međutim, također i podrazumijeva šta? One zikrove. Onaj zikr koji je činio poslanik sallallahu alaihi wa sallam ujutru i na večer. Takozvani jutarnji i večernji zikr. A to je zikr prije izlaska i zikr prije zalaska sunca. Znači, od prakse poslanika sallallahu alaihi wa sallam je bilo da spominje, da uči određene dome, određene zikrove, prije izlaska sunca i prije zalaska sunca. Znači, poslije sabah namaza, poslije zikra poslije namaza, poslanik sallallahu alaihi wa sallam učio taj zikr, i normalno prije akšam namaza, tad bi poslanik sallallahu alaihi wa sallam također učio te dove. Normalno, ovdje nemamo sada prostora da govorimo koje su to dove, koja je njihova vrijednost. Jer za svaku tu dovu, za svaki taj zikr ima da poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže ko prouči to i to, Allah će ga sačuvati od toga i od toga. Ko prouči to i to, Allah dželešanu će podariti to i to. Ko prouči to i to, Allah dželešanu će ga sačuvati od ovog. Allah dželešanu će od njega otkloniti ovu i tako dalje. Znači, pogledajte, vratite se, pogotovo imate onu malu knjigu Hisnul Muslim i tu ćete vidjeti te hadise u cijelosti. Znači, gdje spominje poslanik alejhi salatu vesselam koji način, koji vid zikra da se uči, bilo da je 100 puta subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, ili 100 puta la ilaha illallah wahdahu la sharika, ili 7 puta hasbi Allahu la ilaha illa, tako dalje. Znači, šta slijedi onome ko to prouči. Draga braćo,
vrijednosti jutarnjeg i večernjeg zikra su velike. I zato, na primjer, vidjet ćete tu da je tu zaštita od šeitana. Zaštita od šeitanske vesvesi. Zaštita od cihra, da Allah dželle šanuhu sačuva. Zaštita od ljenosti. Zaštita od tuge. Zaštita od brige. Zaštita od duga. Zaštita od ovoga. Zaštita od sile. Zaštita od svi ti stvari. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas je uputio da nam je zaštita od toga. Znači, dobro zapamtite. I zato, subhanallah, ponekad vidiš čovjeka, mladog čovjeka, muslimana, čovjek koji je uvijek, znači uvijek u nekoj brizi, uvijek u nekoj tuzi, uvijek u nekim problemima. Međutim, pitaš ga, zikriš li jutarnji zikr? Zikriš li večernji zikr? Subhanallah, primijetio sam, znači ima ljudi, da je Allah dželešanu nagradi, maša Allah, hoće da nauče Kur'an na pamet. Krenuli su putem, krenuli su tim putem. Međutim, kada im kažeš jutarnji zikr, večernji zikr, kaže, šta je to? Jutarnji zikr, večernji zikr, šta je to? Znači, praksa poslanika sallallahu alaihi wa sallam, koju poslanik sallallahu alaihi wa sallam nije napuštao. I zato ćete vidjeti tu, ponavljam, znači zaštita od esvesa šeitanski, zaštita od napada šeitana, zaštita od brige, zaštita od tuge, zaštita od cilje, zaštita od svih stvari koje mogu čovjeka da zadesi. Mimo toga što je velika nagrada na ahiratu onome ko prouči to i to. Normalno, znači, ovo su zikrovi koji su došli u sunnetu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Znači, koji su došli u vjerodostojnom sunnetu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Ne zikrovi koji palo na pamet nekom šejihu, reci sto puta taj taj salavat, onda ljude obavezuje ljude oko njega da to uče. I zato, na primjer, prije nekoliko je došao mladić i donio mi papir, kaže, dobio sam ovo, moram učiti svako jutro, ili šta ja znam, ili svako večer, ili samo jutro, ili samo najveće, tamo neki salavat, ovaki salavat, ovakav, znači, uošte nije došao nešto tome slično u sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ono o čemu ovdje govorimo jeste ono što je došlo u sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Sad ti, draga braćo, ovo kuransko majete imamo jednu drugu stvar. A to je opasnost slijeđenja strasti. Govor o strastima je velika stvar. Allah subhanahu wa ta'ala ovdje zabranjuje poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kaže: "Wala tuti' man aghfala qalbahu 'an dhikrika." I nemoj slijediti, nemoj slušati onoga čije smo srce udaljili od Allaha, od teba heva, i koji slijedi svoje strasti. Treba braću, Allah dželle šanuhu je stvorio čovjeka u takvom obliku i po takvoj prirodi da je u njemu dao strast. Da je u čovjeku dao strast. I da čovjek ima nagona kao što ima nagon prema haranu, prema hrani, prema piću. Isto tako čovjek ima nagon prema haramu. Prema onome što Allah dželle šanuhu zabrani. To je priroda po kojoj Allah dželle šanuhu stvorio čovjek. Suprotno tome, ili drugačije od toga su ko? Allah dželle šanuhu je stvorio meleke. Znači, oni nemaju strast niti naklonost prema tim stvarima. Međutim, Allah dželle šanuhu je stvorio čovjeka da ima naklonost prema tim stvarima. Međutim, šta? Allah dželle šanuhu ti je pojasnio šta ti je zabranjeno, šta ti je dozvoljeno od toga. Znači, čovjek normalno da svoje strasti, da mnoge dozvoljene, znači dozvoljeno je da isprazni svoje strasti. I to nam je ošte poznato. Međutim, kada se u Kur'anu spomene slijedjenje strasti, onda se misle strasti koje vode ka haram. I zato čovjek ima strast da učini ovo, da učini ovo, da učini ovo. Međutim, ako se čovjek pusti svojim strastima i da ga njegovi strasti vode i da on govori samo ono što njegove strasti traže, da gleda samo ono što njegove strasti traže, da čini svojim rukama što strasti traže, svojim nogama što strasti traže, znači svojim mislima što... Znači, to čovjeka vodi gdje? Znači, vodi ih u propast. I zato Allah subhanahu wa ta'ala na drugim mislima u Kur'anu kaže: "Isi li ti vidi onoga koji je svoje strasti uzao za svog Boga?" A'udhu billahi ta'ala. Znači, Allah dželle šanuhu to slijedjenje strasti i onoga ko slijedi samo svoje strasti naziva i kaže da je taj čovjek uzeo svoje strasti za Boga mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. To jeste, slijedi svoje strasti i obožavaj kao što treba Allah subhanahu wa ta'ala da se obožava. I sad to, draga braćo, ako čovjek dopusti i ostaje mjesta svojim strastima, nego strasti i zato čovjek mora da vodi borbu sa samim sobom. I to je jedna dugotrajna borba. To nije nešto što je lahko. Ne može čovjek neku stvar tek tako odmah ostaviti. Međutim, ako ne možeš odmah ostaviti i vidiš da je upao haram, međutim, svjestan si da je to haram, nastavi borbu sa samim sobom. Nastavi, nastavi, nastavi. To je takozvana muđahida. I ako se budeš, ako ne budeš digao ruke i predao se, Allah dželešanu će te put napraviti. وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Oni koji se budu borili na našem putu,
mi ćemo uputiti našim putem. Znači, i ovdje se podrazumijeva, kao što kaže komentatori Kur'ana, i džihad sa samim sobom. Znači, trudi se da ostaviš taj haram. Trudi se da izvršavaš ovu stvar, trudi se da radiš ovo. Allah Đelešanu će te uputiti, međutim, bitna je stvar da se trudiš, da ne digneš ruke. I da ne kažeš, sada se ja predajem. Sad ti, draga braćo, ono što vidimo, također u ovom kur'anskom ajetu, jeste da Allah Đelešanu ovdje kaže, man aghfalna qalbahu an zikrina. Allah Đelešanu kaže, onaj čije smo srce zapečatili, ili onaj čije smo srce odveli u gaflet. Pogledaj, Allah subhanahu wa ta'ala kaže da je on, da je Allah subhanahu wa ta'ala to srce koje nepokonu, da je Allah Đelešanu ga odveo u zabludu. To je kazna. To je kazna od Allah subhanahu wa ta'ala. Da Allah Đelešanu ono srce koje u svom u sebi ne ostavlja mjesta za Allah i za vjeru. Allah Đelešanu ga zapečati. I onda to srce postane tako hladno, postane mu svejedno. Slušalo ono opomenu ili ne slušalo, neće mu koristiti. Zbog čega? Zato što je Allah Đelešanu dao toliko prilika. Međutim, čovjek se brinuo za svaku stvar, samo se nije brinuo za svoju vjeru. Za sve je našo vrijeme. Našo je vrijeme za svoju porodicu, što je normalno. Našo je vrijeme kako da zaradi. Našo je vrijeme kako da provede svoje vrijeme. Našo je vrijeme da se opusti, da trenira, da ima neku zabavu, da ima neki hobi. Za sve je to našo vrijeme. Međutim, kada mu kažeš vjera, onda čovjek za to nema vremena. Kada mu kažeš Allah subhanahu wa ta'ala, nema vremena uopšte da razmisli ko je stvorio nebesa i zemlju. Nema vremena uopšte da razmišlja šta će biti posle smrti. Znači, čovjek namjerno ne želi da ima vremena za to. Tako srce Allah subhanahu wa ta'ala zapečati. وَكَانَ أَمْرُهُ فُرُطًا. I onda Allah subhanahu wa ta'ala kaže, i zato je ishod tog čovjeka loš. I onda kraj tog čovjeka biva veoma loš. I zato سيد قطب رحمة الله عليه سوف كومنتار ما يدن ليب قوار بس مثل هذا برنسا سمو يدن رجان سكاجي نمس الله جل شانه سمع كون جلي da njegove strasti slijede ono što je došlo od Allaha, pa onda nema igranja na račun akide. Još jednom ponavljam. Ko ne želi da njegove strasti slijede ono što je došlo od Allaha, pa onda nema igranja na račun akide. Šta ovdje hoće da kaže? On ovdje hoće da kaže, ako čovjek ne želi da se preda vjeri i ne želi da njegove strasti slijede ono što je došlo, znači da čovjek svoju želju okrene, da slijede ono što je došlo u Koranu i Sunnetu, onda nema tu mjesta da tako kažemo da se čovjek igra sa vjerom. Kao što danas neki ljudi ne mogu neke stvari da provedu, ne mogu neke stvari da sprovedu od vjere, onda čovjek počne da kaže, ja ne znam zašto je to. Da li je to stvarno naređeno? Zbog čega je to naređeno? Zbog čega je to? Počinje da se igra s vjerom, da Allah Đelešanu sačuva. Ljudi se igraju sa vjerom. Spomeneš mu neku stvar, kažeš mu, Allahu poslanik to tako učinio. To je poslanik činio u svoje vrijeme. Kažeš mu, Allah Đelešanu to kaže. Kaže, međutim, nije to tako. Ljudi, u trenutku kada dignu ruke i nema te borbe sa samim sobom, onda počinju da Allah Đelešanu sačuva da se igraju sa svojom vjerom. Onda počinju da daju opravdanja svojim postupcima i da im nađu neke krive puteve da opravdaju da je to u redu. Pa kažeš mu, ma, gdje u Kur'anu piše da je to zabranjeno, gdje u Kur'anu piše da je to naređeno, ja u Kur'anu to nisam našao, nisam u Kur'anu našao da piše da se ne smije nositi zlato, nisam u Kur'anu našao ovo. Znači, ljudi, Allah Đelešanu sad ću počinju da se igraju sa Allahom Đelešanu vjerom. I zato ovdje, kako je lijepo ovo što kaže Sejid Kud, فَنَا مُجَامَنَ عَلَى حِسَابِ الْعَقِيدِ. Onda nema igranja na račun akide. Jer akida, vjerovanje, te uči da se potpuno predaš onome što je došlo od Allaha subhanahu wa ta'ala i njegovog poslanika alaihi salatu wa sallam. I da nimalo ne ostavljaš prostora, da ostavljaš prostora za svoje strasti. Da nas Allah Đelešanu o toga sačuva. U 29. 30. i 31. ajetu ove kuranske sure, draga braćo, u tri nova ova ajeta, imamo da Allah subhanahu wa ta'ala se obraća svom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Znači imamo, kao što smo imali ajet prije ovoga, znači imali smo u ovom ajetu prije obraćanja, wasbir nafsak, ti se čvrsto drži oni koji se mole svom gospodaru jutrom večer. Pa prije toga smo imali vatru utruma uhi lejkim ikitavrom. Vatru ma uhi. Čitaj ono što se objavljuje od knjige tvojeg gospodara. Pa sada ovdje ponovo imamo obraćanje poslaniku alejhi salatu vesselam. Međutim, sada je ovdje obraćanje vezano za poslaniku Davida.
zaposlenikovo pozivanje drugi na pravi put. Pa mu kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَقُلِ الْحَقُّ مِنَّ رَبِّكُمْ. Reci istina, reci o Muhammede, o Muhammede reci istina dolazi od vaše gospodare. O Muhammede, reci ljudima, istina dolazi od vaše gospodare. فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Pa ko hoće da vjeruje, neka vjeruje. Ako neće da vjeruje, pa neka ne vjeruje. Znači ovako Allah subhanahu wa ta'ala počinje ovaj kuranski ajet. Ovdje hoće na početku da se da do znanja Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam na koji način da poziva Allah subhanahu wa ta'ala. A draga braćo, to je pozivanje. Ovaj kuranski ajet iz njegove naredbe se vidi jedna hrabrost. Vidi se jedna odlučnost. Vidi se jedna jačina. A to je, Muhammede, ustani. وَقُلِ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ. Ustani ljudima, reci, istina dolazi od vašeg gospodara. Znači, nema tu nekog straha. Nema tu nekog kukavičluka. Nego ustaneš među ljude i kažeš, istina je od Allaha. Istina, istina. Ona ne može da postane neistina. فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Pa ko hoće da vjeruje, neka vjeruje. Ako neće da vjeruje, pa neka ne vjeruje. U ovom kuranskom ajetu, draga braćo, nijukom slučaju se ne misli na takozvani etahir, odnosno odabiranje. A to da Allah dželešanuhu prepustio čovjeku da ako hoće da vjeruje, ako neće da ne vjeruje. Jer kao što neki ljudi danas koji da Allah dželešanuhu potpuno iskrivljuju značenje Kur'ana, kažu, što ćemo ljudi pozivati na pravi put? Vidite, Allah dželešanuhu kaže, ko hoće da vjeruje, neka vjeruje, ko neće da vjeruje, neka ne vjeruje. Jer kao što, znači, rekli smo, znači, danas, koliko sekti u islam, unutar islam i čak van islama, svoja iskrivljena vjerovanja potkrepljuju kuranskim ajetima. Najčudnije što sam naišao, ne znam da li sam vam spominjao, jeste jedan pravac, jedna nova vjera koja se zovu Behaije. Jedna nova vjera koja se zovu Behaije. Pisao sam jedan odgovor za strancu Mimber o toj vjeri. Znači to je vjera, to nikom slučaju nije sekta, poput Džehmija, poput Mu'tezila i tako dalje, nego je to jedna vjera Behaija. Znači to je jedan čovjek koji je porijeklom Perzijanac, koji je bio, da kažem, musliman, odgojen u muslimanskoj porodici, koji sebe proglasio poslanikom. Sebe proglasio poslanikom. Znači ne radi se onim Ahmedijama, nego jedno i drugo. I proglasio sebe poslanikom i napisao svetu knjigu. Međutim, tu svetu knjigu naziva Kitab el-Aqdes, najsvetija knjiga. Najsvetija knjiga. I kada im se kaže, pa dobro, da li vjerujete u Kur'an? Kažu mi, vjerujem u Kur'an. Vjerujete da je to istina od Allah subhanahu wa ta'ala? Vjerujemo da je to istina. Vjerujete da je Kur'an iskrivljen? Kur'an nije iskrivljen. Znači kažu, Kur'an nije iskrivljen. Međutim kažu, vjeruju svog poslanika. Pa kako? Spominješ im kuranski ajete, kažu ne, to se ne misli to. Pa na primjer onaj kuranski ajete, Allah dželešanu kaže, nego on وَخَاتَمَ النَّبِيِّينَ. I on je pečat poslanstva. Znači posljednji poslanik, pečat poslanstva, posljednji poslanik. Kažu ne, ovdje su u kuranskom ajetu misli na pečat, znači nešto poput prstena. U arapskom jeziku pečat znači prsten. Pa kao što je kaže prsten, ukraza čovjeka, tako isto Muhammed ukras poslanika. Međutim, ni u kom slučaju ne znači da je on posljednji poslanik. Da Allah dželešanuhu od toga se čuo. Da Allah dželešanuhu. I pogledajte, i za svoje, da kažemo, spominju kuranske ajete, hadise poslanika, alejselatu vesselam, mišljenje učenjaka, spominju Ibn Kesira, kaže Ibn Kesir u svom tefsiru, tako i tako. Znači, sve kako bi potkrijepili to svoje vjerovanje. Međutim, pogledaj se za koje stvari dolaze. Dolaze da ima poslanik posle Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, da Allah jalla šanuhu, da Allah jalla šanuhu od toga sačuva. Međutim, draga braćo, u ovom kuranskom ajetu se ovdje misli. Ovo kuranski ajet nije da Allah jalla šanuhu daje čovjeku izbor. Nego Allah jalla šanuhu ovdje ljudima prijeti. Pa Allah dželešanuhu kaže, ko hoće da vjeruje, neka vjeruje. I vidjet će ishod svog vjerovanja i nagradu svog vjerovanja. Ako neće da ne vjeruje i hoće da ne vjeruje i hoće da ostane u kufru, pa neka ostane u kufru i vidjet će šta će mu doći. Znači to je prijetnja. To je prijetnja, to je takav, to je stil Kur'ana. Da Allah dželešanuhu se na razne načine obraća ljudima, da ljudi uključe svoj mozak, da uključe svoje razmišljanje, da vidi zbog čega Allah dželešanuhu dao da budu na ovom dunjaluku. فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ. Ko hoće da vjeruje, neka vjeruje. I vidjet će nagradu, i vidjet će ishod. وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Ako hoće da ne vjeruje, neka ne vjeruje. I da Allah subhanahu wa ta'ala kaže, subhanallah, إِنَّا أَعْتَدْنَا لِلظَّالِمِينَ نَارًا. Da Allah dželešanu kaže, mi smo zulumčarima pripremili vatru. Allah dželešanu
sada u ovom kuranskom ajetu. 29. 30. 31. Allah subhanahu wa ta'ala, draga braću, u ovoj kuranskoj suri, spominje neke od prizora sudnjeg dana. Allah Đelešanu ovdje spominje neke od prizora sudnjeg dana. Danas Allah Đelešanu sačuva džana. Ja sam rekao, inša Allah, kada završimo sa tumačenjem sure Al-Kahf, obećavam vam da ćemo početi sa ciklusom predavanja o ahiretu. Da ćemo govoriti o smrti, znači i sve ono što je vezano za ahiret, što je došlo u ajetima i vjerodostojnim hadisima Allahovog poslanika, alejsalatu vesselam, od opisa dženneta, od opisa džehennema i tako dalje. Znači, opisat ćemo, inša Allah, i ta'ala, kroz hadise, kao da u to gledamo. Međutim, ovdje Allah, Đelešanu, sada spominje jedan detalj. To je stil Kur'ana. Nema ni stil Kur'ana da ti dođe jedna kur'anska sura o džennetu i samo se spominje dženne, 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 ti gotovo. Pa dođe kur'anska sura, džahennem, džahennem, džahennem i gotovo. I završi. I nema više nigdje. Ne. Stil Kur'ana je. Znači Allah Đelešanu ti spominje ovo, pa ti spominje jedan detalj. Znači da čovjeka probudi. Jer, draga braćo, sjećanje na ahiret je nešto što je najvažnije u životu jednog muslimana. A pogotovo u životu oni koji pozivaju Allah subhanahu wa ta'ala. Jer koji se pripremaju da budu od onih koji će pozivati Allah subhanahu wa ta'ala. Znači ljudi koji drže predavanja, ljudi koji su muallimi, ljudi koji su mudarrisi, ljudi koji su imami, koji se spremaju da budu imami, kao što su učenici medresa, studenti fakulteta. Znači ti su ljudi posebno, znači, im je potrebno to. Zbog čega? Da im vjera ne postane profesionalizam. A i da kažemo svim drugim ljudima kako im vjera ne bi postala forma. Znači da čovjek jednostavno počne klanjati, zbog čega? Hajde, zato što, naučio, ne mogu ja sad da ne klanjam i tako dalje. Zato ima ljudi, znači, on ide u džamiju, a to nauči u džamiju, neko nauči u birtiju, međutim on kaže, ja više, ali ja sam naučio da idem u džamiju, ja idem ono. I kaže, ma kaže, je li si ko tamo vratio, ma kaže, ko zna je li si ko tamo vratio. Da, Allah Đelešanu sačuva o takvi riječi. I zato, draga braćo, vjera će, o dobro zapamtite, vjera će postati formalnost i profesionalizam ako ne bude sjećanja na ahiret. Ako ne bude sjećanja na ahiret. I zato Allah Đelešanu, pogledajte kako ovdje, na prvom spominje, Allah Đelešanu nam govori kako je Allah Đelešanu za zulumčare, za nevjednike, za griješnike, za one koji čine nepravdu na dunjalu, kako im je Allah Đelešanu pripremio vatru, džehennem. Međutim, Allah Đelešanu nam sada ovdje opisiva malo, opisuje malo taj džehennem. Međutim, normalno mi imamo na mnogo drugih mjesta još opisan džehennem. Međutim, Allah Đelešanu sada spominje ovdje jedan detalj. A to je inna atadna li dhalinina naran ahata bihim suradiquha. Kaže, mi smo za nevjernike, za zulumčare, za griješnike pripremili vatru, čiji će zidovi biti sve oko njih. Čiji će zidovi biti sve oko njih. Oko koga? Oko ljudi koji se budu kažnjavali. Oko ljudi koji budu u džehennemu. Allah Đelešanu nam sada ovdje šta? Znači, podučava nas kako će ljudi koji budu u džehennemu, kako će biti kažnjavani. Biće u vatri, dobro, međutim, hoće li biti bačen u vatru? Pa će vatra biti samo ispodnji? Ili će vatra biti sa njihovih strana? Ili će vatra biti od ozgor? Allah Đelešanu nam ovdje podučava da čovjek koji će biti u džehennemu, danas Allah Đelešanu sam čuo, da će biti u vatri sa svih strana. Da će biti u vatri sa svih strana. A jedan od tih detalja, da oni koji budu u vatri, danas Allah sam čuo, da će oko njih biti zidovi od vatri. Ahata bihim suradiq. Suradiq u arapskom jeziku znači zidov. I Allah Đelešanu će oko ljudi koji budu u džehennemu, oko njih dati da bude vatra oko njih. Znači da budu oko njega zid ili zidovi od vatri. To je, draga braćo, došlo na drugim mjestima u Kur'an. Pa Allah Đelešanu suri A'raf kaže lahum min džehenneme mihadun wa min fawqihim lawash. Kaže i njihova posteljina, i njihovi kreveti, i njihovi pokrivači bit će od vatri. I njihovi kreveti, i njihovi pokrivači će biti od vatri. Pa Allah subhanahu wa ta'ala kaže i njihova odjeća će biti od vatri. Sarabinu min katran, od katrana će biti njihova odjeća, njihove pantale. Pa Allah Jalla šanu kaže jevme jagšahum al-adabu min fauqihim wa min tahti arđulihim.
kada im patnja, kada im vatra dođe iz zemlji ispod njih. A ovdje Allah Đelešanu spominje da će biti zidovi od vatre oko njih. Pa Allah Đelešanu spominje odjeću od vatre. Pa Allah subhanahu wa ta'ala spominje šta? Spominje krevete, spominje pokrivače, sve će to biti od vatre. Da Allah Đelešanu sačuva. Znači pogledajte kako nam Kur'an dočarava, kao da gledaš. Kako će ljudi koji budu u džahannamu da se Allah Đelešanu sačuva. Da, znači čovjek radi jedne riječi može otići u vatru. Čovjek radi jedne riječi može otići u vatru da bude 70 godina u džahannamu. Pa makar klanio, makar postio, makar ne znam šta radio. Radi jedne riječi. Sa svih strana će biti. I to je kao što Allah Đelešanu kaže u suri Ankebut. Ma inna džahannama la muhitatun bil kafirin. Jahannam će sa svih strana obuhvatiti nevjernike. Jahannam će sa svih strana obuhvatiti nevjernike. Pa Allah dželle šanuhu u kuranskom ajetu spominje jedan drugi detalj. A to je ehata bihim suradiqha wa in yastaghithu yughath. Allah dželle šanuhu kaže, a koli, znači pogledajte u kakvom stanu. A koli zatraže pomoć, pomoći će im se. Allah bit će im pružena pomoć. وَيَسْتَغِيثُ يُغَاثُ Ako budu zatražili pomoć, ko? Ti ljudi koji su šta? Koji su vatri? يُغَاثُ Biće im data pomoć. Biće im ukazana pomoć. Znači, ljudi koji su u takvom stanju, znači, kada dođu u stanju, da budu žedni. Jer u džahannamu nema vode. I zato svaki put kada oženite, sjetite se džahannama. Sjetite se džahannama, jer jedan od kuranskih ajeta od kojih srce zaigra je ajet u kojem Allah dželle šanuhu kaže وَنَادَ أَصْحَابُ النَّارِ أَصْحَابَ الْجَنَّةِ I stanovnici vatre će dozivati, će zvati أَصْحَابَ الْجَنَّةِ stanovnike dženneta. Stanovnici vatre će dozivati stanovnike koga? Stanovnike dženneta. مَنْ أَغِيضُ عَلَيْنَا مِنَ الْمَا او مما رزقكم الله دايت نام بودي الى انه استوى من الله دا فجاء الله جل وعلا فشان يقول ان الله حرمهما على الكافر كاجي الله يتو دوي ود اي دوغي بلودوي الله يتو دوي زبرانيو نيفيتيما ود الله زبراني اذا تو نيفيتيك فيتشنوس بس ودي لا الله جل وعلا سچو زاتو شنيه تيو دا بريزنا اذا كاجي دا بوستي الله يدان يدين يدا سنيم بوكوري Draga vreću, inna Allahe harramahu ma'ana, kafirin, Allah je te dvije stvari zabranio nevjernicima. I kada dođu taj trenutak te žeći, oni će zatražiti pomoć. Voj je stagifu. Ako zatraže pomoć, bit će im pomoć ukazana. Međutim, kako? Bima im kel muhli ješvil vođuh. Kaže, sa vodom, poput rastopljene kovine. Od koje će, koja će pržiti njihova lica. Koja bima'in sa vodom kel muhr, poput rastopljene kovine, koja će pržiti njihova lica. Draga braću, Allah Đelešanu u Kur'anu spominje četiri vrste pića, koje će biti piće stanovnika džahannama. Četiri vrste pića, koje će biti piće stanovnika džahannama. To je dobro zapamtite. Prvo je takozvani hamim. Prvi je hamim. Drugi je gasak. Znači hamim i gasak. Šta je hamim? Hamim je voda. Međutim, koja je toliko vruća, koja je toliko vrela, da je došla do vrhunca topline. I da ne može više da postane vruća. Znači to je voda koja je došla do vrhunca topline. Drugo je gasak. Gasak, Allah Đelešanu spominje u Kur'anu suri Amme. Većina vas zna suru Amme. La yadukuna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa. Oni u džahannamu neće osjetiti niti hladnoće, znači misli se ono, jel, užitka hladnoće, svježine, kaže wala sharaba, niti kaže ikakvog pića, osim hamima i ghassaqa. Hamim je voda. Međutim, šta je ghassaq? Ibn Kesir kaže ghassaq je također voda. Međutim, koja je toliko hladna da je doživjela vrhunac svoje hladnoće i da se ne može piti od tolike hladnoće. Znači, pogledajte sa kakve dvije vrste će šta?
piće Allah Đelešanu kažnjavati. Mada postoje na broj mufesira koji kaže rasak, da je to također vruća voda, međutim koja je gusta, koja je pomiješana sa nekim drugim stvarima. Međutim, Ibn Kesir kaže da je to hladna voda koja je došla od vrhunca svoje hladnoće. Treća stvar, Allah Đelešanu opisiva i spominje nam da će oni piti piće koje se zove sadid. Koje se zove šta? Sadid. I to Allah Đelešanu spominje u suri Ibrahim. Šta je sadid? Sadid je nešto također poput vode. Da kažemo, znači tekućina. Međutim, to je ono sve što bude izlazilo iz stanovnika džehennama. Od znoja, od krvi, od gnoja i tako dalje. Znači sve što bude izlazilo iz stanovnika džehennama, Allah Đelešanu će dati da to postane njihovo piće. Vojska mi mani sad, jetajarrauhu, da Allah Đelešanu kaže, jetajarrauhu vola jakadu isiruhu. I kaže, međutim, to će piće biti tako, znači gusto, znači krv, sukrvica, gnoj, sve što izlazi iz rana, mokraća. Međutim, oni će to stanovnici džehennama pokušava da progutaju, ali neće moći da progutaju. A to će također biti na vrhuncu preline. Znači to je takozvani sadid. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu koji zabilježi ima Muslim, da Džabir radijallahu ta'ala anhu spomenuo i rekao, inna ala Allahi ahdan. Allah je uzeo kao obavezu, uzeo kao zavjet, da će onoga koji bude pio alkohol na dunjalku, an yasqiyahu min tinatil khabar. Allah je uzeo obavezu da će svakom onome koji bude pio alkohol na dunjalku, normalno učini taubu, pokaje se, da će ga napojiti od tinatul khabar. Od nečega što je ružno. Tinatul khabar, u osnovu arapskom jeziku znači khabar nešto što je, znači fesad, nešto što je pokvareno. Međutim, ashabi nisu znali precizno taj izraz. Pa su rekli Allahu poslaniče, šta je to tinatul khabar? Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, araku ahli nar, avu usaratu ahli nar. Kaže, to je znoj stanovnika džahnama ili usara, a usara je sve ono što izlazi od čovjeka, stanovnika džahnama. I četvrta stvar je, draga braćo, duhl. Što Allah Đelešanu spominje ovdje, ovoj kuranskoj suri. A to je, ako oni zatraže pomoć, bit će im data pomoć. S vodom kel muhol, koja će biti poput muhola. Šta je muhol? Muhol u arapskom jeziku znači nešto što je blago. I zato, na primjer, Arapi nekad kažu mehlen, mehlen, polako, mehlen, polako. Međutim, muhol u arapskom jeziku znači sve ono što se topi. Od predmeta, znači, na primjer, kao olova, kao željezo i tako dalje, sve što se topi, to se u arapskom jeziku zove muhol. Pa se tako prenosi da jedne prilike Abdullah ibn Mas'ud, taj poznati ashab, da je istopio bio jedan komad zlata, da je istopio malo zlata. I znate li kako ono kada zlato, znači nije to obična voda, to je nešto što je baš gusto. Znači, tobina, ona kovina, znači olovo, na primjer, ko, na primjer, ako ima ribara, ko ono, pa kada se pravi ona olova. Znate, znači, kako izgleda olovo kada se topi. Pa Abdullah ibn Mas'ud tako istopio koma zlata i rekao, kaže, ovo je najsličnije muhlu kojeg Allah Đelešanu spominje u suri Al-Kahf. A u jednom hadisu, koji zabilježi imam Tirmizi u svom sunanu, od poslanika sallallahu alaihi wa sallam se prenosi da je protumačio riječ muhl, pa je rekao ka'akari zejt. Kaže, to je poput onoga što ostane na dnu ulja. Znači gusto. Znate, na primjer, imate ulje, pa ima ono dole kada se staloži one neke tvari, pa postane, znači, nije kao ostalo ulje, nego dole, znači, postane posebno gusto. Pa kaže poslanik alejhi salatu vesselam, rekao ka'akari zejt. To je poput toga vrsta ulja. Pa kaže poslanik, prenosi se da je rekao, fa idha qarrabahu ila vajhi, pa kaže, kada se to primakne licu, onoga koji će sa tim biti kažnjavan, saqatat farwatu vajhi. Kaže, samo kada se primakne njegovom licu, kaže, meso sa njegovog lica će spasiti od vrućine. Međutim, ovom hadisu ima slabosti. Znači, ovaj hadis, znači, nemojte uzeti sa ubjeđenjem, jer u njemu ima slabosti, jer se nalazi ravija koji zove se Rishid ibn Sa'ad. Međutim, kažu činjaci hadisa za ovog raviju da je znao da griješi u hadisima. Bio je pobožan, međutim, kaže, kao što kaže Abu Yunus, bio je pobožan, međutim, ta njegova pobožnost ga je navela da je počeo da brka hadisa.
Znači pogledajte kako su naši učenjaci bili precizni. Znači pogledajte kako je naša vjera prenesena. Znači za svako koji se nalazi u lancu hadisa, zna se njegova biografija. Pa se kaže bio je bogobojazan, bio je posebno pobožan. Međutim, odao se pobožnosti. Nije imao vremena nešto posebno za predavanje, za prenošenje hadisa, pa onda počeo da griješi. Umjesto ove riječi spomenuo ove riječi. Pa su učenjaci hadisa rekli, od njega ne prihvatamo hadisa zato što nije precizan. Znači ne da je bio lažac na uzubillahi ta'ala, bio bogobojazan. Svi kažu da je bio bogobojazan. Međutim, nije bio precizan u prenošenju hadisa. Znači tako da u ovom hadisu ima slabost. Međutim, u svakom slučaju, znači vidimo da je to također neka tekućina, znači kao što se prevodi kao rastopljena kovina. Znači koja će također biti, šta? Koja će biti biće stanovnika džehennema, da Allah dželešanu sačuva. Međutim, posebno onima koji su pili alkohol na dunjalku, da Allah dželešanu oprosti i da svakom onome od muslimana ko pije alkohol, da mu Allah dželešanu brza teubu. Da mu Allah dželešanu dadne da se pokaje Allahu subhanahu wa ta'ala. Draga braćo, ove četiri stvari Allah dželešanu u Kur'anu govori da će biti stanovnike, da će biti biće stanovnika džehennema. Draga braćo, to je stvarnost. Nije to nešto kao kad čitamo neki roman, kao kad slušamo neku priču pa kažemo ono, je li stvarno to tako? Ono, hoće li to stvarno tako biti? Djeci kada nešto pričaju pa kaže, je li to stvarno tako ili me zafrkaješ? Znači, draga braćo, čovjek, ona udbila i tala, čovjek ne sumlja. Međutim, čovjek uvijek kada uči kuranske ajete, kada sluša kuranske ajete, treba da je ubijeđen, da zna da je to stvarnost. I da je ubijeđen da je to stvarnost kao da gleda svojim očima. Allah dželešanu tako pisao. Da kaže Allah dželešanu bi se šarab wa sa'at murtafaqa. Kako li je to loše piće? Allah dželešanu kaže kako je to loše piće i kako je to loše prebivalište. Da Allah dželešanu spomnije stanovnike dženneta. Jer Allah dželešanu nikada ne spomene stanovnike vatre, a da ne spomene stanovnike dženneta. Da ne ukaže na tu razliku. Tu potpunu razliku. Pa Allah dželešanu kaže inna alladine amenu wa amilu salihati inna la nudiu ajra men ahsana amela. Oni koji budu vjerovali i činili dobra djela, pa mi nećemo dopustiti da propadnu djela onih koji budu dobro činili. No da Allah dželešanu spominje nagradu stanovnika dženneta. Pa kaže ulaika lahum džennatu adn. Njima pripadaju edenski vrtovi. Tajri min tahtihim al-anhar. Ispod njih će teče rijeke. Juhallavuna fiha min asavira min zahabi. Oni će na sebi imati narubicu zlata. Allah Jelšanu ovdje u kuranskom ajetu kaže da će imati narubicu zlata. Pogledajte. Znači i muškarci i žene će imati narubicu zlata. Može sad neko doći kaže to je dokaz da mogu na dunjalku nositi. Isto kao što ljudi koji vole popiti da Allah Jelšanu sveću. Kaže Allah Jelšanu spominje vino u Kur'anu. Allah Jelšanu spominje vino u Kur'anu da će to biti šta? Biće stanovnika džennete, pošto ja ne mogu na dnjalku da pijem. Međutim, poslanik Ali Salatu Osman kaže, ko ga bude pio, znači razlika između vina na dnjalku i vina na hiratu, zato što od vina na hiratu glava ne boli. I poslanik Ali Salatu Osman kaže, ko bude ga pio na dnjalku, neće ga piti na hiratu. Kao što poslanik Ali Salatu Osman mi rekao za svinu, to je njima na dnjalku, a nama je na hiratu. To je njima na dnjalku, a nama je na hiratu. Allah Jelšanu iskuša. Ja ga vraću. Allah Jelšanu je u svakoj stvari što je naredio i zabranio dao mudrost. I dao je posebnu mudrost. Međutim, na čovjeku je da to prihvati. Nije uslov da čovjek sazna zbog čega je nešto naređeno, zbog čega je nešto zabranio. Ili Allah Jelšanu redio. Ili Allah Jelšanu zabranio. Tu završava ta stvar. Međutim, u drugim kuranskim ajatima Allah Jelšanu kaže da će imati narukvicu od srebra. U trećem kuranskom ajatu sura Hađa Allah Jelšanu kaže da će imati narukvicu od bisera. Pa tako jedan tako iz ovog se vidi, kao što kažu komentatori Kur'ana, da će svaki stanovnik dženneta imati narukvicu od zlata i od srebra i od bisera. وَيَلْبَسُونَ ثِيَابًا خُضْرًا مِنْ سُنْدُسٍ وَإِسْتَبْرَقٍ. I kaže, oni će imati na sebi zelenu odjeću od sundusa i istabraka. Sundus u korkutovom prevodu se prevodi kao difa i kadifa, ako ne greši. U svakom slučaju, sundus i istabrak su vrste svile. Jedno je ono malo blaža svila, a drugo je ono malo jača svila. Međutim, Allah Jelšanu hoće da, šta? Da ukaže na uživanje na koje će imati. Znači, ne samo da će imati svilu, nego će imati više vrsta svila. Imaće i svilu koja se zove sundus i koja se zove istabrak. Muttaki'ina fiha ala al-ara'ik. I on će biti naslonjeni na krevetima. U arapskom jeziku je rike, ara'ike, množina riječi,
rike. Znači, krevet koji se posebno, da kažemo, ne krevet samo gdje čovjek spava, nego gdje se sjedi kada čovjek pravi svadbu. Kada čovjek pravi svadbu, onda on napravi ovako mjesta za sjedenje, znači to su Arapi nazivali rike, koje posebno ukrase sa odjećom, ukrase zidove i tako dalje. Znači to je posebnim prigodbama bi se tako osoba uređivala. U posebnim prigodama. To se zove rike. Allah Đelešanu približava i kaže na takvim mjestima, normalno, još ljepši, ne može se poriti sa dunjalkom. Će stanovnici džennata uživati. Kada kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kako li je to lijepa nagrada, kako je to lijepo prebivalište. Normalno, draga braća, u džennetu, što kaže poslanik alejhi salatu vesselam, ima ono što oko nije vidjelo, što uho nije čulo, i što šta nije moglo da padne na pamet čovjeku. Što nije moglo da padne čovjeku na pamet nikako. Allah Đelešanu što je pripremio vjernicima. E sada napravite jedno poređenje. Između onoga što smo spomenuli od vatre, sa kojih strana će biti? Sa kojih strana će biti? Od pića stanovnika džehennama. I onda s onoga što Allah Đelešanu odmah ajte poslije. Spomni. Od toga kako će imati svinu, imati zlato. Spod toga rijeke teku. Znači čovjek ima da ono što poželi. Eto, i onda se vrate. Aj, prije toga, kad Allah Đelešanu kaže, ko će da vjeruje, nek vjeruje. Ko neće da vjeruje, neka ne vjeruje. Međutim, evo šta ga čeka. I zato čovjek uvijek kada ovo čuje, da li vrijedi da čovjek čini neke stvari na dunjalku, koji je tako kratak, koji je tako prolazan, da radi neke stvari, a da zaradi ovu patnju koju Allah Đelešanu zbogne. Da li ima išta što je vrijedno toliko da radiš na tom dunjalku da bi zaradio tu patnju? Da radiš ovaj haram, pa zbog čega subhanallah, pa zbog čega onda mi koji slušamo Kur'an, koji učimo Kur'an, zbog čega činimo neke harame? I zbog čega nikako da se okanimo neke harama? Pa čovjek ne mara prema svom namazu, pa čovjek propušta namaz, u džematu, da Allah Đelešanu sačuva, pa čovjek sjedi na svakakvim mjestima, pa čovjek govori svakakav govor, pa čovjek nikako da nauči Allahu Đelešanu govor, da uči, nikako da počne učiti Kur'ana što više, da se druži sa tim, nikako da ostavi ovaj haram. Dokle, draga braćo, vrijeme ide. Dani prolaze, dan za danom, doće nam smrt i onda šta onda nas čeka, ovo čemu nam Allah subhanahu wa ta'ala govori. A zar ovaj dunjaluk nije, zar nije vrijedno da se čovjek žrtvuje na njemu, da zaradi na nagradu koju spominje Allah subhanahu wa ta'ala. Zar i sa čim čovjek može da to zamijeni? Kažem, ovo je samo jednom kuranskom ajetu. Međutim, kao što smo rekli, posebno ćemo ako bude držati predavanje kojima vidjeti sve ajete, sve hadise u kojima poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisuje džennet. I što Allah Đelešanu pripremio. I zato, draga braćo, ta vatra koju Allah subhanahu wa ta'ala govori. To piće koje će biti stanovnika, piće stanovnika džennet. Može li kod nas reći i biti siguran? Da to Allah Đelešanu nije pripremio za njega. Pa zbog čega onda čovjek toliko namara? Zbog čega onda nikako da kažemo sebi nećemo više biti kao što smo do sada bili? Da čovjek bude jak, pazite, ovdje sada dolazi to pitanje karaktera. Da čovjek bude jak kao karakter i da sebi kaže od danas, od večeras ostavljam taj haram. Ako sam taj haram radio, to ostavljam. Čak ako sam radio nešto što ne priliči jednom vjerniku, ostavljam više to da radim. Jer Allah je Đelešanu to zabranio. Dakle, braću, tako čovjek mora da razmišlja sa sobom i s danom danu. Volimo Allah subhanahu wa ta'ala da nas smiluje, da nam oprosti i da učini da sjećanje na džennet i na džehennem, da bude naša. Da bude nešto što je svaki dan uz nas. I da Allah subhanahu wa ta'ala ojača naš iman. Ko bude sljedeći put, počinjemo sa govorom, odnosno počinje kur'anski ajet u kojem Allah subhanahu wa ta'ala govori o dvojici ljudi. O dvojici vlasnika koji su imali dvije bašte. To je Allah Đelešanu ovdje sada počinje da govori o trećem iskušenju. To je iskušenju metka. Kako je jedan bio vjernik, kako je drugi bio, da kažem, bio siguran u sebe i u svoj metak. A drugi je bio siguran samo u Allah subhanahu wa ta'ala. Da nam Allah Đelešanu spominje njihov razgovor. Spominje njihov dijalog.
I Allah subhanahu wa ta'ala spominje nam i ovi sveti. Pa molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas koristi i od toga što ćemo spomenuti, kao što nas je, inša Allah, i ta'ala koristi od onoga što smo do sada spomenuli od komentara ove kuranske sure. Na kulu qavli hada, wa astaghfirullaha li wa lakum. Sve još jednom napomenu. Imamo dole jednu knjigu koju smo dobili po posebno jeftinoj cijeni. Ova inače je knjiga 40 maraka. Međutim, dobili smo je i prodajemo po 25 maraka. Ova je knjiga se zove Veliki imami i vođe islamskog pokreta u savremenom dobu. Znači, napisao je jedan Šejh Abdullah Aqil Sulejman Al-Aqil, prvo profesor Salih Čolaković, bila je promocija ove knjige, međutim, ne znam koliko je vas bila. U svakom slučaju, ova knjiga govori o biografije učenjaka savremenog doba koji su bili prepoznatljivi u svom radu za islam. Ljudi koji su bili vođe, da tako kažemo, islamskog buđenja u svojim mjestima. Znači, od Maroka do Alžira, preko Egipta, Sirije, Jordana, Iraka, Saudijske Arabije i tako dalje. I u kojoj se govori o tome kako su ti ljudi svoj život proveli pozivajući Allahu subhanahu wa ta'ala. Znači, knjiga je pogotovo pogodna što čovjek ne mora da uzme i da je pročita od početka do kraja. Čovjek kad vidi, na primjer, 600 strana, ko će to pročitati? Međutim, možeš jednostavno da uzmeš biografiju tog i toga i da je pročitaš večeras. Ja vam reću, smatram da je ova tema, znate da nemam običaj da donesem ovdje knjigu, da je da kažem, da je propagiramo. Međutim, mislim da je ova tematika veoma bitna u životu svakog muslimana. U životu svakog mladog muslimana. Znači, koji želi da promijeni stanje oko sebe. I koji želi i koji mora da ima snage da utiče na ljude oko sebe. A vidjet ćemo kako su ovi ljudi, vidjet ćemo kako su ovi ljudi čitav svoj život. I veliki broj njih je na kraju poginuo ili bio ubijen radi islama. Radi ti, također ćete, znači, imati priliku da upoznate kakav je način vlasti i dan danas u velikom broju slučajeva i tada bio u današnjim arapskim zemljama. Znači, tamo ljudi, znači, te vlasti uopšte ljudi ne sude po Allahovom zakonu, ljudi se također suprotstavljaju omladini koja klanje i tako dalje, i zato ćete biti veliki broj njih da je pogubljen. Naprimjer, pogubljen u Egiptu, pogubljen u... Pogotovo što, naprimjer, imate slika nekoliko njih dvije minute prije vješanja, dvije minute prije pogubljenja. Na kraju kraja sami Sejd Kutb, kojeg ovdje spominjemo, je jedan od tih žrtava igbanskog režima koji je ubijen. Znači, on je poznati komentator Kur'ana, međutim, nije odgovarao vlastima, odnosno režimu tog vremena i pogubljeni. Tako da ćemo, mislim da uistinu ova knjiga, da kažemo, utiče i daje čovjeku snagi, da se suprotstavi, da kažemo, tom džahilijetu, tom neznanju oko sebe. Znači, ne da kada kažem da se suprotstavi, ne u smislu da se suprotstavi silom, nego da se suprotstavi, znači, sa snagom svog imana i da čovjek uvijek bude svjestan da je obavezan da utiče na ljude oko sebe, na svoju porodicu, na svoje komšije. Jer vidjeli smo, draga braćo, alkohol, kakva je kazna onoga koji pije alkohol. Pa za čovjek može dozvoliti da ima u svojoj kući nekoga, na primjer babu, ima dedu, ima ovoga, ima brata koji pije alkohol, međutim da ostane ravnodušan prema svemu tome. Čovjek mora da utiče. Međutim, ovi ljudi su čitave svoje živote posvetili tom utjecanju na druge. I zato sigurno da je to jedna inspiracija za svakog od nas, da budemo od omladine koji poziva Allahu subhanahu wa ta'ala, koja želi da što više bude mladi ljudi koji obavljaju namaz, koji se klone alkohola, koji se klone ovih harama itd. Pa eto, dole imate priliku da uzmete. Znači, inače, rekao sam, ova se knjiga, mi smo dobili po nekoj cijeni od 25 maraka, tako da ona misli da je cijena pogodna. Normalno, kao što je običan, ko ne može odmah da plati, može da Kaže, znači, nije nikakva namjera od ovoga zarade, nego stvarno sam odabrao ovu knjigu i zahtijevao sam da se od izdavača da donese knjigu ovdje, zato što mislim da je stvarno veoma korisna i vrijedna knjiga za svakog mladog čovjeka. Na salonu radu.